ohridski prolog Svetog vladike Nikolaja. Sveti Samson, stranoprimac. Ovaj svetitelj rođen bio od bogatih i znamenitih roditelja u starome Rimu, gde izuči sve svetsko znanje toga vremena, a posveti se naročito nauci lekarskoj. Beše Samson lekar milosrdan i bezmezdan i davaše bolesnicima lekove i za telo i za dušu, savjetujući svakoga da ispunjava propise vere hrišćanske. Potom se preseli u Carigrad, gde življaše u jednom malenom domu, iz koga rasipaše na sve strane, kao sunce, zrake, svetlosti, milostinju, utehu, savet, nadu, lek i uopšte pomoć bespomoćnim i duhovnu i telesnu. Ču patrijarh za visoke vrline ovoga čoveka i rukopoloži ga za sveštenika. U to vreme razboli se car Justinijan Veliki i bolest njegova, po uveravanju svih lekara, beše neisceliva. Tada se car pomoli Bogu s velikim usrđem i Bog mu otkri u snu da će ga Samson isceliti. I zaista, kada car uznade za Samsona, dozva ga u svoj dom i samo što starac stavi svoju ruku na bolno mesto, car ozdravi. Pa kad mu car nuđaše golemo blago za to, Samson se zahvali i nehte ništa primiti, govoreći caru: O care, ima doh ja i zlata i srebra i ostalog imanja, no sve ostavih radi Hrista, da bih dobio večna blaga nebeska. No kada car nastojavaše da mu nešto učini, Samson sveti zamoli cara da mu sazida jedan dom za uboge. U tome domu Samson je služio ubogim kao roditelj deci svojoj. Milost prema ubogim i nemoćnim bila mu je kao prirodna. Najzad ovaj sveti čovek, sav ispunjen silom i dobrotom nebeskom, upokoji se mirno 10. jula 530. godine i bi sahranjen u crkvi svetog mučenika Mokija, njegovog srodnika. Po upokojenju svome, Samson se više puta javlja onima koji su ga na pomoć prizivali. Sveti Sevir, prezviter. Žive u srednjoj Italiji, muž neobične svetosti. Jednom pozvat beše da ispovedi i pričesti samrtnika, no on zadocni radeći u vinogradu. U tome stiže mu vest da je bolesnik umro. Sav ustrašen, kao da je on ubica onoga čoveka, poče gorko plakati nad mrtvacem. I po njegovoj usrdnoj molitvi Bog ožive mrtvaca. Tada ga Sever ispovedi i pričesti i prigotovi za hrišćanski rastanak s ovim svetom. Osmoga dana onaj čovek ponovo umre. Sveta Joana, mironosica. Žena Huze, dvorjanina Irodova. Sveto evanđelje po Luki, 8:1. Kada Irod poseče Jovana Krstitelja, on mu baci glavu na nečisto mesto. Joana uze glavu Krstiteljevu i pogrebe je česno na Jeleonskoj gori na imanju Irodovu. Tek u vreme Konstantina Velikog ta je glava obretena. Sveta Joana spominje se kao prisutna i pri stradanju i pri vaskrsenju Gospoda. Upokojila se mirno. Kad mrtvac ožive, pitahu ga ljudi: Reci gde si bio i ko te probudi? Bio sam u mestu straha i užasa, u društvu crnaca, vukova i pasa, u dubini punoj nečistoće svake, u bezdanoj tmini bez i jedne zrake. I kada mi očaj dušu svu obuze, neki svetli mladić za ruku me uze. Tada hladne struje dubinom huknuše i psoglavi crni na mene riknuše: Naš je ovaj, naš je, kuda ga vodiš sada? Zar ga ne poznaješ, građanina ada? Na to angel reče: Sevir za njeg moli i ja ga odvodim po gospodnjoj volji.
još jedan put mora u telo da sledi, gle Sevir ga traži, da ga ispovedi. Da ga ispovedi i da ga pričesti, odbite se vojske zlobe i obesti. Tako angel reče, pa polete sa mnom, po hladnome adu, po bezdanu tamnom, dok na svetlost stiže i do tela moga, to je istorija mene umrloga. O kakvo je blago ispoveđen biti i pričešćen u svet besmrtni stupiti. Niko nije glup osim onoga ko ne može da vidi svoje grehe i tuđe vrline. Niko nije prosvećen osim onoga ko može da vidi i prizna svoje grehe i tuđe vrline. One koji pronalaze samo tuđe mane i njih kritikuju, Zlatoust sravnjuje sa muhama što padaju na tuđe rane, ne da ih zaleče, no da ih više razjedu i zatruju. Bog nas je poslao ovde na epitimiju. To su reči blaženog Teofila Kijevskog, živeo do 1853. godine. Onaj ko zna i osjeća da je na epitimiji, zaronjava se u molčanje i razmišljanje o svom sopstvenom grehu koji ga je doveo na epitimiju. Još je ovaj isti blaženi rekao, oplakivati i grehe svojih bližnjih, bez toga da se ni jedno stvorenje ljudsko neće spasiti. Oplakivati ili objavljivati, kako piše, sine moj. Kod blaženog Teofila piše oplakivati, a kod Satane objavljivati. A za sebe je Teofil na samrti ostavio ovaj zavet bratiji. Sećajte se smrdljivog Teofila. To je amanet najsvetijeg ljudskog bića u Kijevu 1853. godine. Da sozercavam čudesno iscelenje čoveka od debele vodene bolesti, Sveto evanđelje po Luki 14. glava 2. stih, i to kako se Gospod dohvati čoveka sa debelom bolešću i ovaj ozdravi i ode doma. Kako je duša moja, budući pod teretom teloljublja, pod teretom debele ili vodene bolesti, kako Gospod može jednim dodirom isceliti debelost duše moje i osloboditi je od suvišnog tereta strasne vlage. Beseda o visokom zaklonu. Ko se u Gospoda uzda, bit će u visokom zaklonu. Priče Solomonove, 29. glava, 25. stih. U zaklonu je Gospodnjem pravednik, u zaklonu visokom. Voda do njega neće dopreti, niti će ga potop udaviti. Ni Noja potop nije udavio, jer Noju je Gospod bio zaklon visoki. No ima, braćo, jedan potop gori od potopa vodenog, to je potop strasti. Kad se strasti razgore, kad se zadime i zacrne, kad puste i razliju unaokrug smradove svoje, gde će čovek pobeći i ko će ga spasti? Jedino pod ruku Gospoda, jedino u zaklon njegov, zaklon visoki. Potop strasti pojurio je bio za Davidom, no on je pobegao i sklonio se pod ruku Gospodnju, u zaklonu visokom spasao se od ognja, od dima i smrada gonećih strasti. Ni od jednog potopa ne spasava čovek, spasava samo Bog. Bog je gospodar oblaka i ukrotitelj strasti. On je vaistinu visoki zaklon. Pribegnimo k njemu i sakrijmo se pod skut njegov. Pas se pokazuje lav prema prosjaku, a kao prazna vreća pred nogama gospodarevim. Gospode svevišnji, što sediš na visokom prestolu, ti si nam zaklon visoki. Budi nam milostiv stvoritelju naš i pruži nam ruku da se uzdignemo do zaklona tvoga.
spasi nas voda plahih što jure da nas potope. Tebi slava i hvala vavek. Amin.